bolest zamara. Mali bre, gled koliko je. Si vidio crno. Bole majstore. Kako se radi smere do? Na nebu razoru staneš na obalu je. Vratimo vam. Polako, polako. Čekaj, polako, polako. Da polako pođe. Polako, polako. Vratimo viš da onu pleo, evo. Viš da ga onu pleo. Da ga otkači. Ne, nije problem. Mora se ulazi, nema drugih. Ne može. O, gospo, jaki. Imaš klip. I da ideš u kurac, klip ima se pa ovek. Vidi ga, pa to. Pustio da dovede babu i dedu. Hoćeš i slikujet? Da, slikujem.